Sportisti su se takmičili za mjesto na finalnom BiH turniru u malom fudbalu, atletici, basketu i između dvije vatre. Srednjoškolci Srebrenice imali su priliku da učestvuju u radionici iz oblasti ekološkog aktivizma. Moja ekipa Kobrice danas je osvojila drugo mjesto u košarci. Jako smo radosni zbog toga, iako smo u prvoj utakmici malo podbacili, kasnije smo pokazali svoj potencijal. A sportske igre mladih su definitivno jedna od najvećih manifestacija u Bosni i Hercegovini i vjerujem da su obradovale veliki broj djece i sklopile mnoga prijateljstva. Radionica Budi dio igre na kojoj smo pričali, dakle, o zaštiti planete, zaštiti životne sredine. Također smo pričali o ekologiji. Sad trenutno imamo igre koje su vezane za radionicu. Recikliranje je izuzetno važno i prava je šteta što mi još nemamo zaveden taj sistem. Učešćem u sportskim igrama djeca i mladi dobijaju priliku da obiđu region. Mnogi od učesnika su višegodišnji članovi karavana sportskih igara mladih. S obzirom da smo osvojili prošle godine regionalno takmičenje u Srebrenici. Bili smo u Sarajevu na turniru koji obuhvata cijelu Bosnu i Hercegovinu. Tu smo osvojili prvo mjesto i bili smo na turniru u Splitu. Svaki dan posle turnira smo imali vremena za odmor, za druženje i da idemo na plažu, što je većini igrača bilo bitno. Cilj manifestacije je promocija sporta, oblasti koja lako ruši svaku vrstu barijere i predstavlja zdrav način života. 12. po redu plazma sportske igre mladih ove godine održavaju se u 45 BH gradova. Dosadašnji broj prijavljene djece u svih tih 45 gradova je 55.000 mališana sa kojima ćemo imati priliku da se družimo. Svi oni koji su pobjedili na polufinalnom turniru imaće priliku učestvovati na velikom finalnom takmičenju igara u Sarajevu. Ukoliko i u Sarajevu pobjedi, onda putuju dalje na međunarodne dane igara u Splitu. Promovisanje sporta i ekologije među djecom utiče pozitivno na rješavanje više društvenih problema. Jačaju se same veze u društvu i kreiraju navike koje nam mogu pomoći da zaštitimo životnu sredinu.